Milioni gledalaca širom Srbije i regiona su subotu uživali u spektakularnoj superfinalnoj noći elite velikog projekta TV Pink, gde je pobedu u ovoj sezoni realitija odnela Anita Stanojlović. Anita se izdvojila kao pobednica u finalu elite privlačeći pažnju svojom harizmom i strategijom tokom cele sezone. Njena popularnost je rasla kao koja je napredovala kroz izazove i testove koje je postavljao realiti, a na kraju je uspela da osvoji srca publike i žiri svojim nastupima i ličnošću. Za sve one koji su pratili ovo uzbuđenje večeras na TV Pinku je pripremljena specijalna emisija za Aneli Ahvić drugoplasiranu i Anđela Rankovića koji je zauzeo treće mesto. Ova emisija će ponuditi dublji uvid u njihove emocije, misli i planove nakon završetka takmičenja, dok će se osvrnuti na njihov put kroz reality. Paralelno sa specijalnom emisijom počinje i spektakularna žurka koja obeležava kraj sezone najgledanijeg reality formata na našim prostorima. Na ovoj žurci će se okupiti bivši takmičari elite i bivši elitari stvarajući atmosferu punu uzbuđenja i nostalgije. Svi prisutni će imati priliku da se opuste i uživaju uz hitove koje će izvoditi neprikosovena Sandra Afrika, poznata po svojim energičnim nastupima. Sandra Afrika će svojim nastupom dodatno podići atmosferu na žurki, donoseći pozitivnu energiju i omogućavajući svim gostima da se prepuste ritmu i zabavi. Njeni hitovi će sigurno rasplesati prisutne i dodatno upotpuniti veče koje je već puno uzbuđenja zbog završetka omiljenog reality programa. Za fanove reality formata Elita ovo veče je prilika da se prisjećaju najboljih trenutaka sezone, ali i da se raduju novim događajima i projektima koji će sigurno uslediti. TV Pink je još jednom obradovao svoj status kao lider u zabavnom programu, pružajući nezaboravne trenutke i emocije svojoj publici širom regiona.